Načelnik opštine Kozarska Dubica Radenko Reljić isključen je iz SNSD-a na osnovu odluke koju su sinoć jednoglasno izglasali članovi privremenog opštinskog odbora SNSD-a na proširenoj sjednici opštinskog odbora koju je prisustvovao i lider ove stranke Milorad Dodik. Za novog predsjednika privremenog opštinskog odbora SNSD-a u Kozarskoj Dubici izabrana je Rankica Marelj, dugogodišnji predsjednik upravnog odbora Mlijekoprodukta u Kozarskoj Dubici. Dodik je istakao da SNSD u Kozarskoj Dubici ponovo ima skupštinsku većinu. Ja sam došao ovdje da se upoznam sa situacijom. Ona je bila takva da u okviru naše strukture došlo do određenih razmimoilaženja, da je pet odbornika napustilo i time ugrozilo opštinsku skupštinsku većinu. Da smo evo danas dva odbornika, gospođa Zlokopa i Suzana Babić, jel? Su se vratili, to znači da SNSD ponovo ima većinu ovdje i da se kratko slavlje koje su imali, pompezne najave i tako dalje koje smo mogli da gledamo ovih dana od predstavnika PDP-a, SDS-a veoma kratko traja. To govori da naši članovi su veoma posvećeni. Mi smo danas ovdje, čuli ste već što je uradio opštinski odbor vezano za načelnika. Dakle, mi kao partija nikada nikoga nismo ni progonili, ni prijavljivali, od što se toga tiče, niti smo. To smatramo da treba da rade redovni organi policije, istražni organi Republike Srpske. Šta će on u tom svem uraditi, ja ne znam, niti želim da nisam potencirao, niti ću zaustavljati bilo šta, ali u svakom slučaju očigledno da je došlo do određenih problema koji se politički ne mogu valorizovati u okvirnu vrijednost koju mi imamo. Imajući u vidu da je iz druge strane ekipa koja je vodila aktivnosti ovdje malo politički već zamorena, ja sam odlučio danas da ovdje formiram novi privremeni odbor na čelu sa Rankicom, da damo ovim odbornicima koji su otišli 48 sati da se vrate u SNSD kao što se vratile ove dvije naše odbornice. Još njih trojicu čekamo. Ukoliko za 48 sati se ne vrate u SNSD, oni će biti naravno isključeni iz SNSD-a i nije to nikakva tragedija. Ono što je glavni cilj nas ovdje jeste da nastavimo izgraditi našu partiju. Ona je u fazi unutarstranačkih izbora i ona će te unutarstranačke izbore završiti u optimalnom roku i mi idemo ovdje na veliku izbornu pobjedu, kao što ste mogli da vidite. Ovo su samo naši predstavnici naše strukture, večeras ovdje bilo, ovdje nisu pozivani građani, nego pozivani samo članovi partije. I ja sam ponosan na njih. Sad idemo na fešt ovdje u obližnji hotel. U svakom slučaju Dubica može da bude zadovoljna. Mi smo prije nekoliko dana bili u Banji Mlječanica gdje smo promovisali investicije od 23 miliona za modernizaciju, izgradnju novih smještajnih kapaciteta i u želji da ta banja postane jedna od referentnih banja u okviru banjskog sistema Republike Srpske. Za 10 dana završava se tender koji je raspisan za modernizaciju puta Vrbaška Draksenić, da? I to košta 14 miliona. Ova investicija u banji je 23 miliona, ova je 14 miliona i to će u roku od mjesec dana, vjerujem da će toliko, neće biti potrebno da se završi žalbeni proces. Otpočeće rehabilitacija, rekonstrukcija i modernizacija, potpuna modernizacija tog putnog pravca, znači od Vrbaške pa prema Dubici. U svakom slučaju to su zamašne investicije koje Republika Srpska ulaže ovdje. Ja moram da kažem da smo 17. godine ovdje vodeći politiku, znajući da je računi opštine potpuno zaglavljeni obavezama koje je prethodna opštinska vlast na čelu sa PDP-om stvorila i njihov ovdje glavni eksponent Perica Bundalo koji je namjerno išao na to da uzme poslove, donosi odluke u ime opštine, a onda tužio zato što opština nije ni mogla, ali nije ni imala sredstava da plati. Pola para koji naplati dobija za kamate i to je jedna smišljena podvala svim građanima ovoga grada i ovoga mjesta. Mi smo smatrali da treba da spriječimo da stane život i zato smo ovdje uložili od 17. godine 18 miliona maraka plus 5 miliona koje smo ubacili direktno za finansiranje budžetskih obaveza, da budžet ne bio blokiran, a to je značilo da smo morali da izmirujemo i neke te obaveze koje je sve to napravilo prethodne vlasti. Dakle, kad to uzmete sve, jedan potpuni sanacioni pristup koji imamo u opštini, eto, nije urodio plodom, ili je i načelnik i neka ekipa ljudi, ja ne mogu prostiti da on napravio saradnju sa SDS-om, PDP-om i zato podržavam i njegovu odluku isključenja. Dosadašnji povjerenik opštinskog odbora SNSD-a u Kozarskoj Dubici Rodoljub Topić je rekao da je nedavno formirana skupštinska većina bila neprirodna.
to je neprirodna skupštinska većina, neke egzibicije Radenka Reljića i Perce Bundala su dovele do tako neke, po meni, glupe situacije. SNSD je i dalje najstabilnija i najjača politička partija u Kozarskoj Dubici. Isključili smo Radenka Reljića odlukom prirodnog opštinskog odbora iz SNSD-a zbog svih onih radnji koje su u prethodnim danima se u medijima pojavljivale, a predsjednik je naravno stao i za nas, i za SNSD, i za sviju, i danas smo dobili, po meni, najkvalitetniju ženu u Kozarskoj Dubici koja je digla najveće privredne subjekte u Kozarskoj Dubici, gospođu Rankicu Maril, za novog predsjednika privrednog opštinskog odbora, koja će nastaviti dalje zajedno sa svima nama koji smo ovdje u SNSD-u da razvijamo i utičemo na rad i razvoj Kozarske Dubice. U toku su izbori za članove mjesnih odbora? Da, do sad je završeno 80% mjesnih odbora, ukupno opštinski odbor broji 115 članova, ali naravno nova predsjednica privrednog opštinskog odbora, gospođa Rankica Marelj, zajedno svima nama će završiti taj posao, naravno, i idemo dalje. Neizbježno je pitanje sredstava iz Srbije. Pa evo, o tome će predsjednik Dodik malo više reći. Sredstva iz Srbije i dalje ostaju na korištenje narodu Kozarske Dubice. Nažalost, morala se primijeniti ta mjera da se na neki način blokiraju zbog ovih zloupotreba strane Radin Karljevića. Novi predsjednik privremenog opštinskog odbora SNSD-a u Kozarskoj Dubici, Rankica Marelj, je izjavila da će uraditi sve što može i svoje iskustvo i znanje upotrijebiti da zajedno sa svojim prethodnicima i kolegama iz SNSD-a napravi pomak u Kozarskoj Dubici. Pomalo sam iznenađena ovim izborom, zahvalna sam kolegama i predsjedniku. Uradit ću sve što mogu, svo svoje iskustvo i znanje ću upotrijebiti da bar malo napravimo nekakav pomak u Dubici, znači zajedno sa i mojim prethodnicima i sa svim kolegama iz SNSD-a. Nakon što su se juče vratila dva odbornika, SNSD u Skupštini opštine Kozarska Dubica ponovo ima većinu.